Gledajte tribinu Al Jazeera Balkans s mojime Milan Bošković, a klubsku košarkašku sezonu u regionu obeležila je ponovo Crvena zvezda drugu godinu za redom. Osvojena je trostruka kruna. Crveno-beli su ponovo dokazali da su bez premca u regionu. Na evroligaškoj sceni nisu uspeli dodošli da se plasiraju u top 8, ali je bilo tu nekih velikih pobjeda. Sve to ponovo pod trenerskom palicom Dejana Radonjića, koji je gost Al Jazeera Balkans u Beogradu. Gospodine Radonjiću, pre svega, Veliki pozdrav i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu. E sad, u najavi emisije rekao sam trener Crvene zvezde. E, je li to pogrešna formulacija imajući u vidu da vam isteka ugovor i kakav je zapravo vaš trenutni status? Pa status je isti onako kao što sam rekao posle zadnjoj takmice odigrane u, u play-offu. Da se razgovori vodi i da ćemo da imamo šta i kako dalje. E sad, kad vi kažete se razgovori vode, e... da. Navikli ste već i vi, a i navijači, da se mnogo toga radi u zavisnosti od rukovodstva kluba, ali nažalost i od političara, budžeti kluba, sastave ekipe, zavise i od političke situacije i tako dalje. Koliko je uopšte vama nezgodno i vašim kolegama da radite u takvim uslovima, ajde da kažem, neizvesnosti? Moje stave je da, da i način razmišljati drugačije od toga, jednostavno nije to... to moj fokus koncentracije na profesionalnom odnosu u svim segmentima. Hajde kažemo, vaša sezona, kada sam pričao sa vama posle utakmice, nikad teža. Nije se mnogo govorila o povredama, o covidu, a bili ste zaista rastureni kao ekipa mnogo puta jer niste računali na igrače koji su vam bili pogotovo u nekim ključnim utakmicama rekao bih Evrolige vrlo bitni. Pa ajde sad malo da prođemo malo šire kroz to. Kakva je uopšte vama bila iz ugla trenera ova sezona? Koliko teško zavođenje? Pa jako teška sezona za za sve nas u, u klubu. Sigurno da mi koji smo unutra najbolje znamo koliko je to be, sve bilo e, naporno, e, rizično, koliko je bilo potrebno e, rada, adaptacije, strpljenja. Od samog početka, kao što sam već nekoliko puta rekao, prvog dana priprema smo imali problema sa povredama, kada su nam par igrača došli povrijeđeni i koji nisu mogli da startuju. Nakon toga takođe je period priprema sa dosta problema, gdje smo u sezonu ušli tako što smo prvi meč protiv Fenerbahče odigrali bez pet igrača. Rekao sam već da smo Euroligu 33 ove godine utakmica, 34 je trebalo da bude, CSKA nismo odigrali. 29 smo odigrali bez nekog od naših igrača. Neki utakmice bez jednoga, veliki broj utakmice i bez dva, čak nekoliko i bez četiri i, kao sam rekao, taj meč protiv Fenerbahče bez pet igrača sezona koja je naravno bila u rasporedu gdje je od samog početka bilo potrebno da budemo spremni da igramo mjesečno i 12 utakmica a u, sa tim problemima koje smo imali to nije bilo ni malo jednostavno. I u toj situaciji kako izgleda vaša priprema? Ne utakmice toliko koliko treninga jer vi ste čovek koji baš insistira kao i rekao bih i vaše kolege, ali i vi posebno na dobrom treningu. Koliko vam je teško da radite kada nemate 5, 6, 8 igrača? Odakle vučete onda košarkaše? Kako sklopite jednu cijelinu na samom treningu? Pa, izuzetno teško. U nekim trenucima to izgleda kao nemoguća misija. Međutim, bilo je potrebno da se adaptiramo i da na sve te situacije i da pronalazimo rešenja. Pričali smo o problemima tokom čitave sezone, međutim, E, naš cilj i želja i ideja je bila da tražimo e, rešenja, da se prilagođavamo trenutnoj situaciji, da pokušavamo da e, pripremimo tim i da što spremni igramo utakmice koje koje nadolaze. Tako je bilo e, gotovo čitave sezone, s tim da smo u jednom trenutku imali i jedan žestoki udar sa koronom, gdje smo malo ne 20 -tak dana bili bez mogućnosti da radimo, a opet nas je čekao žestoki raspored i naravno ulazak u završen dio sezone. Kao što uh, sam rekao, početak je bio takav, međutim, nažalost, i u završnici Euroligije također smo imali probleme u mečevima kada je bilo možda moguće da nešto više uradimo, iako sam izuzetno zadovoljan sa svim što smo uradili u Euroligiji i smatram da je 14 pobjeda ove sezone izuzetan uh, uspjeh. Na kraju je to i zadnju takmicu play-offa smo odigrali bez e, tri igrača i u toku takmicu se povredio još jedan. Jednostavno, takva je ova sezona bila. Nadam se da u narednim neće biti tako. I je li vam tu fale igrači, ajde da kažem, vraćam se opet na početak, da imate dvadesetak ili 18 19 igrača da popunite roster, da biste onda mogli da budete konkurentni. Jer mnogi kažu Zvezda igra u ligu, tu je uvek blizu top 8, ali nikako da prođe dalje. E, sam da je mnogo bilo bitnije za nas da smo imali manje problema, da nismo imali pripremni period e, takav kakav smo imali, gdje jednostavno nismo mogli da m, uradimo sve ono što smo planirali. Imali smo slučaj Ognjena Dobrića koji je e, uradio par treninga po pet minuta košarkaški, sve ostalo je bio ili van trena ili potpuno drugom trenažnom procesu. Naravno nije samo bio ona, on kao, kao primjer. Tako da, nažalost, tako smo ušli u sezonu u toku tog priprema perioda, takođe uh, smo imali par vrlo uh, nesretnih situacija uh, nakon kojih smo ostali bez igrača na kratak, ponekad na jako dug period i to je onda kroz sezonu uh, proizvelo da su optrećenja određena veća nego što treba, a da mm, igrači koji, koji dolaze i izlaze iz tih problema treba da se adaptiraju i treba da uđu u sistem tako što će imati prilike kroz par treninga da, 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 da dođu do nekog nivoa, to sve nije ni malo jednostavno. Tako da, nada se, kao što sam rekao, da se neće dešavati nešto kao što je to bilo ove sezone i vrlo je teško procenti uh, da li je uh, 18 igrača ili je sezona sa što manje problema. Uh, imate li, nažalost, ili na sreću, ajde tako da kažem, pred početak naredne sezone, Eurobasket, tako da opet uh, je to neka vrsta lutri, ali ajde pričat ćemo o tome nešto kasnije. Uh, Aba Liga, da li smatrate to najvećim uspehom ove sezone Crvene zvezde i uh, Hajde da prođemo kroz tu petu utakmicu. Kako vi to kao trener doživljavate kada vam se dešavaju onakvi prekidi, kada prvo kasni drugo polovreme, pa se onda prazni dvorana. Kakva je tu vaša uloga u ostalom? Jer imao sam prilike da gledam igrače koji su bili dosta zbunjeni u tim momentima, ne znajući da li će meč da se nastavi ili ne. Kako, kako vi tu reagujete? Pa, prvo što želim da kažem jeste da naša želja je bila od početka da budemo na prvoj poziciji u regularnom dilu, a onda da kroz play-off pokušavamo da dođemo do titule. Svjesni smo bili odmah od starta priprema da nas čeka ozbiljan izazov i da je konkurencija izuzetno jaka. Uspjeli smo da odradimo dobar posao tokom sezone. Rekao sam dosta toga oko povreda i koliko je to bilo teško. Međutim, treba konstatovati i ponoviti ono što je malo puta rečeno jeste da smo uh, Crvena zvezda jedini tim koji je tokom sezone morao da o tome kako će igrati u Euroliga, a istovremeno da bude uh, maksimalno spreman da kroz takmičenje koje donosi uh, najvažniju stvar klubu bude uh, konkurentan i da bude uh, dovoljno dobar da na kraju dođe do dobrog uh, rezultata. To su ozbiljni izazovi, tu su putovanja, tu su uh, u kratke pripreme za, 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 za duele. tu su o, kako da se na najbezboljniji mogući način prevazilazete te sve stvari i došli smo u play-off tako što smo opet imali jednu pauzu koja je karakteristična ili da kaže bolja tipična s obzirom da smo kroz sezonu išli na 12 utakmica mjesečno, onda smo došli do pauze od 20 -tak dana bez i, i, jednog meča play-off kojem je bilo potrebno da igramo dovoljno dobro, da uh, prođemo kroz uh, polufinale do, do uh, finala. Polufinale je također bilo jako zahtjevno. Olimpija je bila uh, sjajan protivnik. Nismo bili sigurni u, u, u tom polufinalu kako ćemo da izgledamo iz objektivnih uh, stvari. Uh, Na kraju eto, došli smo do, do finala. Final je bilo sa Partizanom. Na kraju se odigrala utakmica odlučujuća peta. Moram da vas vratim i prekinem na tu petu. Dakle, moram da vas vratim na prekid koji ne traje kratko i gde vi morate da donosite neke vrlo bitne odluke. Prva je da li se utakmice igra te večeri ili se pomera koliko će biti potrebno publici da napusti dvoranu a, Vi sve to sluškujete, igrači sve to sluškuju. Kako vi kao trener održavate taj takmičarski tonus igračima da oni ne odlutaju i prosto ne izgube e, tu sportsku nit? A imam utisak, vi možete me ispraviti ako grešim, da je ekipa čak bolje izgledala posle prekida nego pre tog prekida. Pa prije svega želim da kažem da je, da je motivacija posle 2-2 kod oba tima bila maksimalna i da je spremnost bila sa obje strane da se dođe do, do još jednog triumfa. Utakmica koja je počela i trajala jako dugo u tom prvom polovremenu, ne onako kako smo mi htjeli, s obzirom da smo imali problema sa ličnim greškama našeg najboljeg igrača. Izgledalo je kao da je nervoza prisutna zbog važnosti meča. U stvari, ja sam mišljenja, kao što sam i to rekao ranije, da je jednostavno taj moment nas izbacio iz nekog ritma, iz nekog plana utakmice i da smo pokušali da pronađemo sebe u, tom, u takvim okolnostima. Desi su se druge stvari koje su također uticale na razvoj utakmice, pauza, Zatim je došlo do prekida, pražnja tri, tribina. Mi smo tu imali neko vrijeme koje smo proveli zajedno u slučajnici kako bi sačekali da se obezbijede ti novi uslovi za, za, za igru. Naravno, svi smo se trudili svaku u svom domenu posla da uradi sve kako bi ekipa što spremnija ušla u nastavak. Nije bilo ni malo jednostavno. Kada se dobije meč u takvim situacijama, onda se priča da je, eto, to je to bilo dobro za nas kada se izgubi onda se traži prosto da se priča suprotno u svakom slučaju ja kao trener i svi mi smo se trudili da napravimo sve da ekipa izađe i u novonostalim okolnostima odigra najbolje što može i na našu sreću uspjeli smo da budemo dobri. Možda to sad izgleda bolji u odnosu na uh, prvi dio uh, meča. Među njima rekao sam uh, kako sam uh, vidio taj, tih prvih 20-ak posebno minuta. Uh, I eto, u toj završnici došli do, do za nas uh, jednog izuzetnog uspjeha. A koliko vas kao čovjeka iz sporta koji je potpuno fokusiran na, na, na parket negde iritira to što se posle finalne serije priča o incidentu posle drugog meča, pa incidentu posle četvrtog meča, pa incidentu tokom i a, a, same pete utakmice, gde sve ono što ste vi radili kao treneri, vaši igrači, ne mogu da kažem, pada u drugi plan, jer na kraju je rezultat najbitniji, taj pehar koji vi uzimate, ali i vi sami kao trener morate na konferencijama za novinare da se bavite određenim sitnicama, da li se neki igrač izvinjava ili se ne izvinjava, da li čar rukovodstva Zvezde je trebalo da uradi nešto ili nije trebalo da uradi. Koliko vas to, hajde da kažem, ovako narodski iritira kad morate se baviti s takvim stvarima? A svakako da nije prijatno za sve nas da, da razmišljamo i o tim stvarima. Normalno postoji nešto što što nas obavezuje da, da reagujemo u svim mogućim situacijama, ali generalno ostaje da se nadamo da će ovakve situacije biti manji, a iskreno bi najviše svi voljeli, siguran sam da ih ne bude uopšte i da možemo da se posvetimo apsolutno terenu i da pričamo samo o košarci. A vi mislite da je to slabo staba lige koja ne može to da reguliše, jer u Euroligi nema takvih situacija? I uopšte, kako vam je aba liga, hajde da budem ovako direktan, delovala ove sezone takmičarski, je li po kvalitetu bila na nivou iz prethodnih ili su Zvezdi i Partizan po vama odskočili pa je tako i bi rezultat bio u play-off? Mislim da je Liga bila veoma interesantna, da je bila kvalitetnija nego uh, prošle uh, sezone i da je uh, ova sezona uh, se može okarakterisati kao, kao jedna od boljih generalno. I onda kada dobijete informaciju da hrvatski klubovi razmišljaju da li će da igraju ili na primjer ova situacija sa Partizanom koji nije igrao domaće prvenstvo, kako vam se sve to čini da li je ABA liga iz vaše perspektive nešto najbolje što što odgovara i Crvenoj zvezdi i uopšte regionalnim klubojima? Smatram da je ABA liga uh, svih ovih godina uh, donela dosta toga svima i da jednostavno treba da, da, da uradimo sve, da se određen stvari eventualno poprave, da možda bude još kvalitetnije, ali da je neophodna, lično smatram da da. Spomenuli ste Euroligu i one utakmice koje su zvezdi praktično lomile sezonu. Posle, ako se ne varam, četiri domaćinske gde je zvezda pobedila i ušla u igru za top 8, imali ste šansu da, da, da dobrim nastupima u završnici i dalje. Kad gledate Final Four Euroligi u Beogradu, jer vam bude negde krivo što niste bili u poziciji da, da napadne tako ništa drugo Final Four iz ugla tima koji je stigao među os. Izvini, da li možda da ponoviš, nisam dobro čuo. Kažem, gledajući Final Four koji je bio u Beogradu, Da li vama bude krivo kao treneru što eto, niste došli u poziciju da napadnete taj, to mesto među četiri, pogotovo što ste dobili oba učesnika finala u završnici prvenstva, odnosno ligaškog dijela. I Efes, i Real Madrid se dobili u Beogradu, ali niste ušli među top 8. Rekli ste imali ste dosta problema, ali kakav je vaš neki uh, lični osjećaj kada sve to gledate? Pa iskreno, ja sam vrlo realan i stvari gledam uh, iz tog ugla, tako da uživali smo svi gledajući Final Four-u u Beogradu, ali to su ekipe koje su bile najbolje ove sezone i, i to je to. Dobro, da li razmišljate već o sljedećoj smislu o selektiranju igrača i a, ekipe koju ćete voditi? Pa kao što sam rekao, razgovori su <laughs> u toku, tako da nema prostora za bilo kakvu drugu o, priču. A, vi znate da je Eurobasket a, nešto što čeka brojni igrači, između ostalog, i, a, i, i Crvene zvezde. Jer vas a, a, brine taj uopšte prenatrpani raspored gdje igrači koliko god dobro da zarađuju, jednostavno ne mogu fizički više to da izdrže? A smatram da je generalno broj utakmica veliki. Mi smo odigrali 75 i iskreno nadam se da će se naći neki modalitet da se dođe do boljih rasporede i da tokom sezone imamo manje utakmica tako da bi to i poboljšalo i kvalitet tokom sezone i omogućilo svima da tokom ljeta a, mogu da nastupaju za, za reprezentaciju i da tamo a, pokazuju a, svoj kvalitet. Sada kada sumirate sezonu, a siguran sam da, da, da imate bukvalno na skeneru i svakog igrača i svaku utakmicu, a, čime ste vi najzadovoljniji a, kada se okrenete i tih 75 utakmica kažete E, ove sezone izvukli smo ovog igrača, on je napredovo toliko, ovaj nije, o tome naravno nećete pričati. Ovdje smo uradili dobre stvari, ovde nismo i to možemo da korigujemo. Pa najzadovoljnijsam činjenicom da smo u, u izuzetno teškim uslovima uspjeli da da iznesemo sezon. Jer smo bili uh, veoma često u, u poziciji da smo uh, na korak od... Uh, stvari koje ne bi bile dobre i koje bi mogli da nas odvedu u, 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 neke loše, loše pozicije. Kao što sam pričao, raspored koji je izuzetno tešak, takmičenja koja je izuzetno naporna, a oliki broj povreda i problema koji smo imali, to je nešto što će bez dileme karakteristati u sezoni i o čemu će se možda pričati nekih narednih godina, jer jako je teško proceniti kako bi to sve izgledalo da nije bilo tako. Gledajući vašu ekipu, vi ste napravili jedan tim koji je koncentrisan oko domaćih igrača. To je vaš način razmišljanja. Volite da radite sa igračima koje dobro poznajete, to je sada već evidentno. Jedno ime koje je odskočilo jeste Nikola Kalinić. Kako je iz vaše perspektive Nikola se uklopio u ABA Ligu posle Španske lige, on je MVP ABA lige i da li je vaš akcenat i u nastavku vaše karijere da prosto gajite tu timsku igru sa, sa, sa dosta domaćih igrača? Pa da, što se tiče Kalinića, on je ove sezone u nekoj malo drugačijoj ulozi nego što je to bilo ranije godina pokazao i dao nam ono što smo očekivali i nadali se da može da uradi i uh, ono što je jako bilo značajno imao je, je ozbiljan kontinuitet u tome. Što se tiče ovi drugi stvari, o tom potom. U idealnim uslovima, šta je to što vam nedostaje da vi budete potpuno zadovoljni pred početak nove sezone, hipotetički da ostanete u Crvenoj zvezdi? Pa dobro, hipotetički uh, da pričam ja ne bih, iskreno. Vratit ću se na finale Abel Ligel, mi je to nekako najupečetljivije što se dešavalo četvrta utakmica, pa zatim peta utakmica. Kako uspete da se izvučete iz onolikog minusa i onda u pet uđete kao da se ništa nije desilo? Pa dobro, četvrti meč je uh, bio takav da je Partizan igrao jako, jako dobro i uspjeli su da nas nadigraju i ubedljivo da nas uh, savladaju. Bilo je potrebno da iskoristimo ta dva dana između da napravimo uh, sve da, da uh, ekipa shvati šta nismo treba da radimo i da ima u glavi kako bi trebalo da budemo puno puno bolji u meču koji koji slijedi jako sam zadovoljan kako smo odragovali između ta dva meča što se na kraju i pokazalo dobrim iako opet vraćam se na što što što, što smo pričali taj početak te pete utakmice izgledalo kao ili čitao prvo poreme da je prisutna neka nervoza. Ja se ne bih složio s tim. Mislim da su potpuno druge okolnosti uticale na kvalitet igre, ali generalno mislim da smo veoma spremni ušli u peti duel i u različitim okolnostima odreagao li jako, jako dobri na kraju i uspio da slavimo. Posljednje pitanje, na odmoru ste zvanično, kako provodite vaše, vaše trenutno dane van parketa? Pa dane van parketa ovih par kojih je, kojih je bilo i koji će biti uglavnom pokušavam da iskoristim neko vrijeme da se regenerišem i da se malo odmorim, ali isto vremeno ima dosta obaveza kao što je i ova sada, ali i druge ovoga tipa ili nekih drugih, tako da uobičajeno generalno uh, provodi vrijeme kao i malte ne vrijeme posle svih sezona ranije. Bene, veliko vam hvala na izdujnom vremenu i čestitam još jednom na sjajnim rezultatima ove sezone sa Crvenom zvezdom. Znam da bi navijači Crvene zvezde volili da su nešto drugo čuli tokom ovog razgovora, ali pretpostavljam da će narednih dana ili nedelja dobiti, ako ništa drugo, bar konkretnu informaciju. A vama i vašoj porodici želim puno uspeha, zdravlja, sreće i sve ono faktički što i vi želite njima i sebi. Hvala mi još jednom. Hvala i sve najbolje tebi. Dejan Radonjić, trener košarkoškog kluba Crvena zvezda MTS, bio je gost Al Jazeera Balkans. Nadam se da ste uživali u razgovoru i gledajte nas ponovo u istom terminu za sedam dana. Doviđenja.